Do polovine avgusta u Art bioskopu Lifka od 17 časova najmlađa publika može pogledati sinhronizovani nastavak zabavne animirane avanture Ups 2 avantura se nastavlja. U bioskop stiže i dugometražni animirani film Mavka zaštitnica šume, čija radnja je zasnovana na slovenskom folkloru i mitologiji. Na repertoaru se za odrasle trenutno nalazi apsolutni bioskopski hit Barbie. Naslovna uloga pripala je Margot Robbie, dok Ryan Gosling tumači Kena. Od 18:30 časova gledalci mogu da pogledaju film Barbie, koji trenutno obara sve rekorde gledanosti, dakle najposećeniji film ove godine, verovatno. Očekujemo u narednom periodu još dva nova filma tokom avgusta meseca. Od 3. avgusta izlazi novi film Megalodon 2, nastavak filma Megalodon 1. Jason Statham sa svojim timom ponovo istražuje Marijanski rov i neka nova stvorenja. Također za ljubitelje naučne fantastike, negde polovinom avgusta meseca izlazi novi film Plava buba. Mogu reći da nam je ovaj letnji period uglavnom manje posećen, ali zahvaljujući filmu Barbie, stvarno nam je ovaj letnji period dobro prošao i očekujemo dobru gledanost. Verovatno ćemo ga nastaviti prikazivati tokom celog avgusta meseca.